Pa ja mislim da je najvažniji dogovor koji smo postigli da potpišu protokol predstavnički dom Republike Italije i Skupština Crne Gore, gdje bi se kroz jedan formalni odnos umrežilo ta dva parlamenta i gdje bi nam italijansko iskustvo i tekako pomoglo prvenstveno u građenju zakonske infrastrukture u borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije. Veliko je iskustvo italijanskog parlamenta, imaju najbolje zakone vezane za tu materiju i slijedeći ta iskustva i svakako namjeru parlamentarne većine i vlade Crne Gore da ćemo koristeći ta iskustva da otpočnemo još snažniju borbu protiv te najveće pošasti u Crnoj Gori. Ja očekujem da ćemo ubrzo imati predsjednika Fontanu u Crnoj Gori, da će naši timovi usaglasiti taj tekst protokola čim je moguće to prije i da ćemo moći da kažemo građanima Crne Gore nema nikakve prepreke ni za policiju, ni za tužilaštvo, ni za sudstvo da bitku protiv organizovanog kriminala ne dobiju. To je bio jedan aspekt, onaj koji se odnosi na naše nacionalne parlamente, a onaj drugi, vezan za evropske integracije, mi smo danas dobili snažnu podršku u italijanskom parlamentu da će Italija, kao naš prijatelj, uložiti sve moguće napore da Crna Gora čim prije postane članica Evropske unije, zato što Italija ima veliki uticaj u Evropskom parlamentu, Italija može da pomogne više nego neki drugi koji možda i ne bi voljeli da vide Crnu Goru u Evropskoj uniji, ali se oslanjamo i sa jednim marljivim radom, trudom, konkretnim rezultatima u Crnoj Gori obezbijedit ćemo da Crna Gora ispuni onaj cilj za koji su gotovo svi građani Crne Gore. Otvorili smo i teme vezano za energetiku. Mi imamo dobru saradnju sa Italijom na polju energetike. Tu mislim na preduzeće Terna koje radi zajedno sa našim elektroenergetskim preduzećima i otvorili smo temu suočavanja sa prošlošću. Crna Gora mora da se suoči sa prošlošću i ona dugo vremena nije bila u prilici da se suoči sa onom daljom prošlošću, a ne samo sa ratovima iz početka 90. godina. Kako u Crnoj Gori postoji mnogo onih mjesta gdje su stradali u ratnim zločinima i vojnici Kraljevine Italije, vjerujem da će slijedeći ono pravilo da svaki ima pravo na dostojanstvenu sahranu i na grob, da će se i ta pitanja u budućnosti rešavati, jer Crna Gora ima mnogo rana iz prošlosti da zatvori, jer politika pomirenja nema alternativu.